Ministarstvo održivog razvoja i turizma, glavni grad Podgorica i nevladine organizacije Green Home, Biciklo.me i Montenegro Photo Trekking organizovat će sjutra akciju čišćenja Ćemovskog polja. Iz ministarstva je saopšteno da će tom akcijom, čiji je cilj da doprinese očuvanju životne sredine, biti obilježen 21. april, Dan planete Zemlje. U saopštenju se navodi da će polazak biti organizovan sa 2 lokacije, autobusom ispred ministarstva i biciklima sa Trga Republike u 10 sati i 30 minuta. Iz ministarstva su naveli da je za građane koji planiraju samostalan prevoz okupljanje u 11 sati na Ćemovskom polju preko puta Dekar pumpe, a nakon čišćenja biće organizovano manje muzičko dešavanje i druženje učesnika. Akcijom čišćenja Ćemovskog polja Crna Gora kao ekološka država traži najbolji model dalje transformacije javne svijesti o rizicima u životnoj sredini i načinu na koji možemo da doprinesemo eliminisanju tih rizika sa ciljem kreiranja zdravog ambijenta za nas i naše potomke, kaže se u saopštenju. Dodaje se da je svrha akcije koja će biti održana na Dan planete Zemlje prenijeti poruku da zaštita životne sredine mora biti jedan od prioriteta u aktivnostima na svim nivoima. Namjera je da se na taj datum da doprinos očuvanju prirode putem čišćenja dijela Ćemovskog polja, a pozivi za obilježavanje ovog datuma su upućeni i svim crnogorskim opštinama, navodi se u saopštenju. Iz ministarstva su kazali da će u akciji učestvovati ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gvozdenović, kao i predstavnici ambasada, nevladinog sektora, asocijacija, obrazovnih ustanova, institucija i privrednih subjekata.